Poštovani slušatelji i slušateljice, lijep pozdrav na početku Eurofesta koji vas večeras vodi u Lozanu na koncert engleskog rock sastava Editors osnovanog 2002. godine u Staffordu. Njegovi današnji članovi su pjevač, gitarist i pijanist Tom Smith, gitarist Justin Locke, bas gitarist Russell Leach, klavijaturist Elliot Williams i bubnjar Ed Lay. U svojoj dosadašnjoj karijeri objavili su 6 studijskih albuma, od kojih su 2 dosegli platinastu tiražu. Album prvijenac The Backroom objavljen je 2005. sa sjajnim pjesmama Munich i Blood, a godinu dana kasnije album je nominiran za prestižnu nagradu Mercury. Drugi album, An End Has a Start, plasirao se na prvo mjesto britanske ljestvice albuma i Editorsima priskrbio nominaciju za Brit Award u kategoriji najboljeg britanskog sastava u godini 2007. Treći album, In This Light and On This Evening, iz 2009. pratio je strjeloviti uspon na prvo mjesto britanske ljestvice albuma. Do četvrtog, The Weight of Your Love, trebalo je proći 4 godine, a peti studijski album In Dream Editorsi su u vlastitoj produkciji objavili u listopadu 2015. godine. Šesto studijsko izdanje Violence, kojeg su Editorsi objavili u ožujku prošle godine, na neki se način vraća paradigmi koju su ovlaš uspostavili na četvrtom albumu The Weight of Your Love, a to je dovođenje elektroničkih elemenata u prvi plan. Na albumu Violence je mnogo elektroničkog zvuka za koje je zaslužan Britanac Benjamin John Power, poznatiji pod scenskim imenom Blank Mass. Utjecaj je posebno vidljiv i u pjesmama Hallelujah, So Low i najdužoj i naslovnoj Violence. Priznanje glazbenih kritičara, visoki plasmani na top ljestvicama, ali i rasprodane turneje, sve to dio glazbene priče Editorsa, čiji se glazbeni izričaj nerijetko uspoređuje sa sastavima poput Echo and the Bunnymen, Joy Division, Interpol, The Chameleons i U2. Uoči ovogodišnjeg koncerta Editorsa u Lozani, naš kolega menadžer radijske grupe Eurosonic Europske unije radija u Ženevi, Laurent Marceau, razgovarao je s Tomom Smithom. Poslušajte intervju u nastavku. Trenutno ste na turneji nakon objavljivanja novog albuma Violence. Kako idu stvari? Things are going very well, thank you. Sve se dobro odvija, hvala na pitanju. Do kraja godine nastupit ćemo u europskim gradovima, a potom slijedi američka turneja. Posljednjih smo godina bili posvećeni radu na novom albumu, održali poneki koncert na festivalima, međutim, lijepo je biti na vlastitoj turneji i promovirati nove pjesme, vidjeti kako na njih reagiraju naši fanovi. Pozornica je mjesto gdje oni iskazuju svoj stav. Čini se da nove pjesme sadrže više elektroničkih zvukova. Je li to ispravna procjena? Elektronika je nedvojbeno snažno prisutna. Nastojali smo fuzionirati sintesajzere sa računalnim ambientalnim zvukovljem i zvukovima tradicionalnog benda kojeg nose gitare i bubnjevi. Pokušali smo ostvariti spoj svega toga. Tijekom karijere zamjetan je naš hod od tradicionalnog rock zvuka prema elektronici.
Svaki album ima drugačiji omjer tih tendencija. Najnoviji album je pravo osvježenje. U njegovoj realizaciji pomogao nam je majstor elektroničke glazbe Blank Mass, a također i producent Leo Abrahams. Može se reći kako smo težili novim načinima kreacije. Smatrali smo kako bi bilo neprimjereno ponavljati se. Nije u pitanju revolucija, nego postupna evolucija. It's not revolution, it's more like just, you know, gradual evolution, you know. Jeste li često u potrazi za novim zvukovima? Yeah, we enjoy being in the studio now. We're much more kind of Uživali smo u studijskom radu. Sada smo više studijski sastav. Snimajući prve albume, naš četvorica, bili smo puni bujne mladenačke energije. Sada smo usavršeni u studijskom snimanju. Sate provodimo petljajući po rita mašinama i sintesajzerima. U odnosu na početni, to je posve drugačiji proces stvaranja glazbe. Sviđa nam se i uživamo u njemu. Bilo bi pošteno reći kako editorsi imaju vrlo širok krug vjernih obožavatelja. Jeste li zabrinuti da bi ti novi pokusi mogli otjerati neke od njih? Ne znam kako bi se izrazio o tome. S jedne strane, ne marimo puno za to, dosta smo sebični. Stvaramo glazbu koja nas uzbuđuje. Ovo nam je šesti album. Njime smo ostvarili stilski odmak. Fanovi su još uvijek uz nas. Izražavamo se, ali na drugačiji način. Bili smo svjesni, osobito kod trećeg albuma, da će materijali zbuniti i razljutiti neke slušatelje. I doista smo izgubili dio njih, ali smo stekli i neku novu publiku. Osobno volim treći album i ne bih ništa na njemu mijenjao. Izluđujuće je stvarati glazbu po mjeri slušatelja. I sami naši obožavatelji se međusobno razlikuju. Jedan mladić mi je neki dan pokazao tetovažu sa stihovima s našeg četvrtog albuma. On nije najpopularniji, ali očigledno je tom obožavatelju puno značio. Kada stvarate glazbu, morate se usredotočiti na sebe. Pritom se nadate da će se ljudi vezati uz te nove pjesme. Zanimljivo je to, ali od previše razmišljanja možete poludjeti. Sparks from your stick cascade into my starting a war. Starting a war. Monday. Prvi album editorsa objavljen je 2005. godine. Vrijeme brzo proleti kada se dobro zabavljaš, zar ne? Yeah, I think it's not a unique feeling for a musician. It's, you know, sometimes. Da, ali to nije svojstveno samo za glazbenike. Tako je i sa djecom. Moj stari sin ima 9 godina. Kada samo pomislim na vrijeme, kada je on bio rođen. Na prvi pogled, vrijeme kao da je proletjelo. No, s druge strane, radi se o desetljeću. Puno toga se u njemu dogodilo. To je pravo čudo što protok vremena čini ljudskoj svijesti. Osvrnem li se na vrijeme stvaranja albuma Backroom, vidim sliku nas. Osjećam se kao neka druga tjeskobna osoba koja je na leđima nosila sav teret ovoga svijeta. Bilo je to vrijeme uspona i padova. Ne ljuti me to, samo mislim da sam trebao biti malo opušteniji. Ponekad pogledam što ljudi rado slušaju s prvog albuma. Čujem pjesme koje se vrte na radiju, to je uzbudljivo.
does surprise me. Yeah, it does sound good. And I do uviđam kako su se pojedini ljudi vezali za pojedine pjesme. Nedavno sam čuo pjesmu Munich na radiju. To je lijep podsjetnik. Uvijek me veseli. Ne volim nostalgiju, taj romantičan osjećaj, to slavljenje onoga što je prošlo. Želim gledati naprijed, no uvijek me ugodno iznenade mišljenja o onome što sam napravio u prošlosti, u stilu. To što si napravio, zbilja je dobro. My body's old. The sun casts a shadow at dusk that cuts through your bones, your body and soul. Every conversation within you starts a celebration in me. Nothing left. I got nothing left. Od prvoga dana vaša je glazba često povezivana s bendovima kao što su Joy Division, Echo and the Bunnymen ili The Cure. Upravo ćete vi otvoriti koncert sastava The Cure u Hyde Parku u srpnju. Frustriraju li vas takve usporedbe? Ljuti nas kada nam kažu da zvučimo kao netko drugi. No da je zaista tako, mi danas ne bi bili ovdje. Svjesni smo da obitavamo u istom gotičkom mračnom univerzumu skupa s više tradicionalnim sastavima. Mislim da u glazbenom aspektu postoje razlike. Svjestan sam da živimo u istom svijetu, posebno mislim na sastav The Cure. Kad pomislite da će djed koncertom proslaviti 40 godina rada, a i mi sviramo s njima, to je zbilja velika čast. Žalosti nas i uzrujava kada nam kažu, zvučite poput tog i tog benda, nevažno kojega. Naravno da je to uvredljivo, zato što našu glazbu stvaramo sa strašću i, nadam se, integritetom. Mogu razumjeti kako naša glazba nije za svakoga, međutim postoje ljudi koji ju vole, baš kao i mi. Water under the bridge and so many songs that we've made and how and malicioznost nas uvijek razljuti. Usporedbe s bendovima koje ste naveli smo nadrasli, toliko smo pjesama stvorili. Kažem vam, živimo u sličnom gotičkom svijetu i to je sve. See the floor rising through a dream, forgotten thoughts, lost in a memorable theme. Neki tendenciozno kategoriziraju vašu glazbu kao vrstu darka, drugi spominju da su neke vaše pjesme poletne himne poput onih R.E.M.-a ili čak Brucea Springsteena. Cijenimo i volimo klasične legendarne bendove čije su pjesme značile ljudima. Tako što nije moguće imitirati. Ne postoji prekidač za to, nekakva žaruljica koja bi zasvjetlila u znak potvrde da je pjesma sjajna. Uvijek morate pisati dobre pjesme koje transcendiraju određeno vrijeme i koje nešto znače slušateljima. To je zadaća koju smo voljni preuzeti. Uvjeren sam da se nakon naših koncerata ljudi ne osjećaju jadno. Iako naša glazba živi u mračnim predjelima više nego ostala popiro glazba, mislim da fanovi prepoznaju u njoj nadu. Stihovi su ozbiljniji u odnosu na one u pop glazbi, ali ima u njima nade i lakoće. Koncerti nam pršte pozitivnom energijom, pjesme su melodične. Volim dramu, ali optimističnu. Life affirming, you know? So for all the talk of darkness, I do think people, you know, sve te priče o darku, ma mislim da ljudi time poručuju kako se dobro provode.
Ne radi se ovdje o grupnoj psihoterapiji. Ipak, vaš novi album zove se Violence. I've always tried to write words that resonate on an emotional level. Uvijek nastojim pisati stihove koji rezoniraju na emocionalnoj razini, koji imaju dubinu. Naslov najnovijeg albuma Nasilje kao da je odraz svijeta u kojem živimo. Postoje reference, međutim teme i pjesme govore o ljudskoj povezanosti, o ljudima koji žele pobjeći ili se barem na kratko isključiti. U svijetu se sve brzo odvija. Tehnologija ubrzava našu konzumaciju vijesti i medija. To je već samo po sebi nasilno. Tako da ovaj album više govori o ljudskoj povezanosti, a u puno manjoj mjeri iskazuje politički stav o problemima koji muče naš planet. Bio je to, poštovane slušateljice i slušatelji, Eurofesta, intervju koji je u oči koncerta u Lozani s Tomom Smithom vodio menadžer radijske grupe Eurosonic, Europske unije radija u Ženevi, Laurent Marceau. I tako smo stigli do Lozane, odlazimo u dvoranu Le Dox, u kojoj su editorsi održali koncert 24. travnja prošle godine u okviru promotivne turneje povodom izlaska 6. studijskog albuma Violence. Koncert je tehnički realizirala radijska grupa Eurosonic u suradnji s producentom Andyem Rogersom z BBC-a. Slušamo pjesme Hallelujah, So Low, A Ton of Love, Formaldehyde, Darkness at the Door, Violence, No Harm, Blood, Munich, An End Has a Start, In This Light and On This Evening, Ethro Meat, Blood Drool, Nothingness, Belong, Sugar, The Racing Rats, Ocean of Night, Cold, Magazine, Papillon I Marching Orders.
and bones lay with dust in your care. Just don't leave us so dark to go late, 'cause this life requires another name. We'll be right back.
Merci beaucoup. Swim up out of this flood for sometimes you get tired of life. Don't listen to the Lord that grieved me.
hit when I see him. He covers up the world we live in. Life's a firework in my pocket. Some friends are worth a fight. This old town sleeps out of line. Darkness at the door that greets me. And this old town sleeps out of line. Darkness at the door that greets me. Expectations, my idols are revelations. I hope I never meet them. This is the corner of the planet. It's the straight edges we inhabit. Just friends and nothing more. Become the darkness at the door. And
desperate violence, and desperate, so desperate and fearless. Mess me around till my heart breaks. I just need to feel it, baby. We're nothing but violence, desperate, so desperate and fearless. Oh, desperate and fearless. Oh, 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 violence. Oh, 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 violence. Oh, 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 violence. Oh, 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 violence. Silence, silence. Oh, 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 violence. Oh, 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 violence. You've through your walls and your space down your hall.
I don't think the gears gonna rain.
open your heart. I'm here to break. Cause you lose it.
for gold, but insecurity. Fooled by a trick of the light, are you there? I'm not breaking the mold, I wouldn't feel it. Hold my life in your hand, if you dare. We wait, we down, we let it all escape. We let it go, we let it go, we let it go, you let it go. Change our needs, some change.
in this room, a wilderness, nor the calm in that dress. Circling birds, spits of rain, rest your head on the window pane.
Merci beaucoup. The unknown.
Chance to transform, 'cause you are lost to the moment. The moment you confront the storm. Oh, this is your ocean, an ocean of night. And this is an ocean, your ocean of night. Oh, this is an ocean, your ocean of night. And this is your ocean, an ocean of night. Skyline, oh wonder.
gesture. This is Ed Lay on the drums. You were waiting for an answer. It was the hardest thing to hear. So strung out, eclipsed by shivers, Molly coddled and sincere. It's a lonely life, a long, lonely life. Stay. Time's the greatest.
Justin Lockey on the guitar. Right this way, the room's full to bars. Whatever you say, gotta quench that thirst. I got a little secret for you. It's in a magazine. You got a list to keep safe. Been nails stay clean. Smile, let your eyes work the room. These people are here for you. You're the bride, you're the groom. I got a little secret for you. It's in a magazine. You got an image to keep safe. Some of
The world turns too fast. Feel love before it's gone. It kicks like a sleep twit. My happy hour. Feel love when it's sharp. Kicks like a sleep twig. Darling, just don't put down your guns here. If there really was a God here, he'd have raised a hand by now. Sweet twist.
can't open my mind. There's the makings of a dreamer in you. In these desperate times, I'm walking home to you. I will fall with the rain. I will flick up with the flame, the fire.
Hallelujah, so low, a ton of love, formaldehyde, darkness at the door, violence, no harm, blood, Munich, an end has a start. In this light and on this evening, eat raw meat, blood drool, nothingness, belong, sugar, the racing rats, ocean of night, cold, magazine, papillon, i marching orders. Naslovi su pjesama koje je engleski sastav Editors održao 24. travnja prošle godine u dvorani Ledox u Lozani. Koncert je tehnički realizirala radijska grupa Eurosonic Europske unije radija u suradnji s producentom Andyem Rogersom z BBC-a. Cascade into my started a war. Eurofest je dostupan i u slušaonici Hrvatskog radija, a do sljedećeg glazbenog susreta za tjedan dana lijep pozdrav upućujem vam Gorjana Ivoković. Ugodan vikend i do slušanja. Eurofest. Monday. Hung over red eye, hide it all away. We walk through a crowd of strangers, 2 minutes from your door. You live there all your life. Every conversation within you. Starts a celebration in me. So I got nothing left. I got nothing left.